Srpska pravoslavna crkva slavi sabor svetog arhangela Mihajla, u narodu poznat kao Aranđelov dan. Po crkvenom predanju, anđeo Mihajlo je prvi stupio u borbu sa zlim duhom i to ime po crkvenom tumačenju označava onog koji je kao Bog. Na grčkom jeziku reč arhi znači glavni, prvi, a angelos znači vesnik, anđeo. Vjerovanje kaže da taj anđeo nije umro i da i dalje po potrebi silazi među ljude na zemlju kao putnik ili prosjak. Arhanđel Mihajlo je prema vjerovanju živi svetac. Crkva procjenjuje da je Aranđelov dan kao slava po broju vjernika na drugom mjestu poslije Svetog Nikole. Državni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Veljko Odalović rekao je za RTS da vjeruje da će nova američka administracija sa Donaldom Trumpom na čelu imati drugačiji stav o prijemu Kosova u UNESCO od njihovih prethodnika. Zajednička sjednica vlada Srbije i Mađarske, treća po redu, održava se u Nišu, a nakon toga očekuje se i potpisivanje nekoliko sporazuma, kao i obraćanje premijera Aleksandra Vučića i Viktora Orbana. Sjednici dvije vlade prethodio je tet-a-tet susret Vučića i Orbana. Vučić je jutro sa Orbanom obišao novu dionicu Prosek Barancevo na istočnom kraku koridora 10, a poslije podne dvojica ministara će učestvovati na biznis forumu u organizaciji Privredne komore Srbije. Ministri dvije vlade imali su danas više bilateralnih sastanaka u oficirskom domu u Nišu. Mađarskog premijera juče je na niškom aerodromu Konstantin Veliki dočekao Vučić uz najviše državne i vojne počasti. Na trećem kongresu pokreta socijalista koji je održan u centru Sava pred 4000 delegata za predsjednika partije ponovo izabran Aleksandar Vulin. Kongresu su prisustvovali predstavnici Evropske ljevice, delegacije Jedinstvene Rusije, Pravedne Rusije, Italijanske ljevice i Sirize. Pozdravna pisma pokretu socijalista uputila je Kubanska komunistička partija i predsjednik Pravedne Rusije Sergej Mironov, kao i novoizabrani predsjednik Moldavije Igor Dodon, koji je poručio da se jugoistočna Europa mora pretvoriti u zonu saradnje i razvoja i postati most između istoka i zapada, između Evropske unije i Ruske federacije, saopštio je pokret socijalista. Neću podnijeti ostavku jer bi to značilo da sam priznala da je nasilje jače od institucija, a nije, izjavila je predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Kad bih podnijela ostavku, to bi značilo da sam ustuknula pred nasiljem koji je dio opozicije već nekoliko nedjelja demonstrira u parlamentu i da sam priznala da je ono jače od institucija, a ja nisam neko ko se pred nasiljem povlači i ko će da dozvoli da ono određuje pravila, rekla je Gojkovićeva u intervju u Politici. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izjavila je da današnjem svijetu treba više, a ne manje NATO-a i poručila da će biti prva osoba koja će poželjeti dobrodošlicu Srbiji ako uđe u NATO. Grabar-Kitarovićeva je dodala da vjeruje da će se to i dogoditi i istakla da treba ubrzati politiku otvorenih vrata prema novim članicama, prenijela je HINA. Danas se navršava 21 godina od potpisivanja opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, poznati kao Dejtonski sporazum, čiji su garant sprovođenja Srbija, Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Okvirni sporazum je potpisan u američkoj vojnoj bazi Wright-Patterson u američkom gradiću Dayton u državi Ohio 21. novembra 1995. a ozvaničen je 14. decembra iste godine u Parizu, pa ga zovu još Parisko-Dejtonski mirovni sporazum. U prisustvu tadašnjeg državnog sekretara Vorena Kristofera potpisali su ga predsjednici Slobodan Milošević, Franjo Tuđman i Alija Izetbegović. Jedan od glavnih principa na kojima je Dejtonski sporazum zasnovan je podjela Bosne i Hercegovine po ključu 51% teritorije Federacije i Bosne i Hercegovine i 49% Republici Srpskoj te distrikt Brčko. Srpska podržava izvorni sporazum koji je donio mir i koji funkcioniše dvije decenije, poručio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, te naglasio da će tražiti da se svih 83 nadležnosti koje su otete i prenesene na nivo Bosne i Hercegovine dovedu u sklad sa Dejtonom. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da mu je novoizabrani američki predsjednik Donald Trump potvrdio da je voljan da radi na normalizaciji odnosa Rusije i Sjedinjenih Država. Putin je rekao da nije razgovarao sa Trumpom o tome kada bi se i gdje sastali, ali je istakao da je aktuelnom predsjedniku Baracku Obami poručio da je dobrodošao u Rusiju, prenio je Reuters.
Bivši francuski predsjednik Nicolas Sarkozy priznao je poraz na održanom prvom krugu unutar stranačkih izbora za predsjedničkog kandidata republikanaca i poručio da će u drugom krugu podržati bivšeg premijera Francuske François Fillona. Vlasti u Damasku odbile su predlog Ujedinjenih nacija da sklope primirje koje podrazumijeva da istočni dio Alepa koji je trenutno pod komandom pobunjeničkih snaga ostane pod kontrolom opozicije ukoliko se borci pobunjeničkih snaga povuku, prenosi BBC. Ministar spoljnih poslova Sirije Walid Mualem rekao je nakon razgovora sa predstavnikom Ujedinjenih nacija Stefanom de Misturom da ta ideja predstavlja povredu nacionalnog suvereniteta. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura od 12 do 21 stepen.